Ministar u vladi Republike Srbije, dr. Sulejman Ugljanin, sa predstavnikom banke Alicora Emerdenom počeo je razgovore o 40 miliona dolara kredita za rehabilitaciju i izgradnju dvije saobraćajnice u Sandžaku, od Novog Pazara do Aljinovića i rekonstrukciju državnog puta od Pazarišta do Tutina. Rehabilitacija i izgradnja ove dvije saobraćajnice, s obzirom na direktnu vezu sa koridorom 11, od vitalnog su značaja za ukupan ekonomski i socijalni razvoj ovog regiona, a time i cijele zemlje. Razgovori o otvaranju kreditne linije se nastavljaju u februaru u Ankari u vrijeme održavanja zasjedanja Mešovitog komiteta za ekonomsku saradnju Republike Srbije i Republike Turske. Ministar Ugljanin je pozdravio dolazak Exim banke u Srbiju i pozvao ih da učestvuju u kreditiranju dijela koridora 11 od Požege do Boljara, a druge turske privredne subjekte da ulažu u Srbiju. Današnji sastanak je nastavak inicijalnih razgovora održanih 14. januara, a realizacija dijela ovog projekta put Novi Pazar-Aljinovići mogao bi da počne u prvoj polovini ove godine.